U okviru 7. revijalnog turnira, osim malog fudbala, pripremljen je i kulturni deo programa, a za najmlađe i prigodni pokloni istakao je jedan od organizatora Dobrivoje Marjanović. 7. put na terenima prve tehničke i hemijsko-tehnološke škole gde smo igrali fudbal i družili se sa Nenadom Rajkovićem, Rumetom. Evo ovde i ovom prilikom ukazujemo mu čast i poštovanje, pošto nam je ove godine preminuo i naš dragi prijatelj Vladimir Popović Vlada. Mi ove godine posvećujemo turnir i njemu, tako da će od ove godine turnir nositi ime Nenad Rajković Rume i Vladimir Popović Vlada. Turnir je revijalnog tipa, nema takmičarskog karaktera, ovde smo da se družimo, imamo La Luna, plesni studio naravno, imamo našu sugrađanku Sanju Ivanović koja će i otvoriti turnir. Ovo je zamišljeno da se druže porodice, deca i da ovo bude jedan celodnevni događaj. Na ovaj način odata je počast prerano preminulom nastavniku fizičkog vaspitanja osnovne škole Vuk Karadžić Nenadu Rajkoviću Rumetu i nedavno preminulom sportisti i humanitarcu Kruševljaninu Vladimiru Popoviću Vladi.